أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao kvaliteti i o Hazreti Abu Bekru radijallahu anhu govori o tome. Sljedeće je zapisano u vezi njega da je on jedan od najboljih ljudi. Hazreti Ibn Umar prenosi da u vrijeme života časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem mi smo često spominjali ljude među nama i ko je najbolji, znači među nama. Kao takmičilo se ko je bolji jedan od drugog. U to vrijeme smo smatrali da je Ebu Bekr radijallahu anhu najbolji, znači među nama, onda Omer radijallahu anhu, pa onda Osman poslije njega radijallahu anhu. Hazreti Džabir bin Abdullah prenosi da je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao Ebu Bekru radijallahu anhu: o ti koji si najbolji od ljudi poslije poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači Omer radijallahu anhu je njega hvalio. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao Omeru radijallahu anhu: ok, ako ti to tako kažeš, ali ja sam čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao da sunce nije znači ogrijalo nikoga ko je bolji od Omera radijallahu anhu. Drugim riječima, on je odmah pokazao svoju tu poniznost da pohvali Omera radijallahu anhu. Abdullah bin Šefik prenosi da je pitao Hazreti Ajšu radijallahu anha ko je bio najvoljeniji od ashaba poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ona je odgovorila da je to bio Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu. Onda sam je pitao poslije, ona je rekla Omer radijallahu Hazreti Omer radijallahu anhu, pa je onda pitao poslije njega Hazreti Ubejda bin Džerra radijallahu anhu. I onda sam pitao, a poslije, ona je poslije toga nije ništa rekla. Muhammed bin Sirin prenosi, ja ne dajem nikakvo značenje onim ljudima koji znači kritikuju Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu ili Omera radijallahu anhu, a tvrde da ti ljudi vole poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslije njihovih kritika u vezi Ebu Bekra i Omera radijallahu anhu i tvrdnje da vole poslanika sallallahu alejhi ve sellem uopšte nije ispravno, jer oba dvojica njih su bili mnogo dragi poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Aid bin Amr prenosi, Hazreti Selman, Hazreti Suhejb i Hazreti Bilal su sjedili u nekom društvu, a Ebu Sufjan je došao i oni su rekli tako nam Allaha, Allahov mač nije još znači prerezao one kao vratove Allahovih neprijatelja.
To jeste da znači kao osveta se nije desila prema neprijateljima. Prenosilac kaže, kad je čuo ovo, Hazreti Ebu Bekr je upitao, da li vi govorite ovo u vezi kao glavnih kurejšijskih poglavica? Ebu Sufjan je također poglavica, znači Kurejšija, i da li vi govorite da nismo se kao njemu osvetili? I onda je Ebu Bekr radijallahu anhu otišao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i prenio mu šta su oni rekli. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: o Ebu Bekre, možda si povrijedio te osobe koji su rekli u vezi toga. Ako su ih povrijedio, onda dobro znaj da si povrijedio i svog gospodara, kako su oni našli uvrijeđeni. Onda je Ebu Bekr odmah otišao kod njih trojice i rekao: moja draga braćo, da li sam vas ja povrijedio? Ovo je uradio na vrlo izvinjavajući način. Oni su rekli: naš brate, to nije slučaj i neka ti Allah oprosti. Ovo nam govori znači kako je Ebu Bekr radijallahu anhu bio vrlo pokorna osoba i osoba koja bi odmah se izvinula. Ne samo da se odmah izvinuo, ali također vidimo kolika je bila njegova poslušnost prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik znači je samo upitao ili naveo komentar, možda si ih povrijedio, nije mu naredio šta da radi, ali to je bio način kako je Ebu Bekr odmah otišao i tražio oprost. U komentaru ovog hadisa se spominje da se ovo desilo poslije Hudejbije i ovo se znači ovaj ugovor se desio da jednostavno se ne bore protiv Mekanlija i u to vrijeme Ebu Sufjan nije bio musliman. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu predstavlja neke detalje iz islamske historije u vezi znači memorizacije časnog Kur'ana. On kaže: Ebu Ubejda prenosi da su sljedeći ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem bili hafizi, znači to je bio Ebu Bekr, Omer, Osman, Ali, Talha, Saad, Ibn Masud, Hudejfa, Salim, Ebu Hureyra, Abdullah bin Umar. Od žena su bile Aisha, Hafsa i Umi Salma radijallahu anha. I mnogi od njih u toku poslanikovog života su bili znači zapamtili časni Kur'an, a mnogi poslije njegove smrti su također postali hafizi. Hazreti Enes radijallahu anhu prenosi da je Ebu Bekr radijallahu anhu govorio dok je bio u pećini, znači sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Rekao sam poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ako nevjernici, znači koji su stajali ispred pećine, se nagnu, zaista će nas vidjeti. A tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kako ti razmišljaš u vezi dvojice među kojima je treći Allah? Ovo je hadis iz Buharija. Obećani Mesih alejhi selam kaže: među velikim znači osobinama Ebu Bekra radijallahu anhu, on je imao posebnu znači čast da bude uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u toku poslanikovog znači putovanja ili migracije u Medinu. I on je posle toga isto također uvijek bio znači uz najboljeg čovjeka, to jeste uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem u svim njegovim znači poteškoćama. On je bio znači taj posebni prijatelj časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je imao znači veliku vezu i posebnu vezu sa znači najomiljenijom osobom Allaha dželešanuhu, to jest on je bio uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ebu Bekr je također bio tako hrabra osoba, on je bio toliko voljen od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Allah je znači znao da je on totalno znači predan i da toliko voli poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Od samog početka
Ebu Bekr radijallahu anhu je bio znači pomoć poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i preko njega Allah dželešanuhu je davao znači smiraj poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i zbog toga je on imao i nadimak Sidik i on je znači najbolji ashab poslanika sallallahu alejhi ve sellem na oba dva svijeta. I Allah dželešanuhu u Kur'anu ga je spomenuo da je on jedan od dvojice, to jeste kad se govori u vezi boravka u pećini. I on znači ima specijalni status jednog čovjeka. I nemuslimani također znači hvale Ebu Bekra radijallahu anhu. Andrej Sylvia, on je historičar, je pisao u vezi Ebu Bekra radijallahu anhu i kaže on je bio vrlo jednostavan čovjek i znači potrošio je svo svoje bogatstvo i kada je preminuo, znači ostavio je toliko malo iza sebe, svoj ogrtač i jednog radnika i kamilu. On je zaista bio čovjek koji je znači bio uz poslanika i bio je veliki kao patriota i energetična osoba. On je posjedovao te znači atribute koji su dali pobjedu Muhamedu, znači šta je to bilo? To je bila njegova znači ne poremećena vjera. On je bio pravi čovjek u pravom vremenu i mjestu. Onda je piše ovaj stariji i pobožni čovjek je znači ostao istrajan u svojoj vjeri, iako su znači oko njega bili mnogi nemiri, mnoge izdaje. I sa ovakvim karakterom, sa ovakvom hrabrošću, znači on je nastavio misiju Hazreti Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. A britanski historičar koji se zove J.J. Saunders je napisao: prvi halifa u islamu je uvijek kao vrlo spomenut od muslimana, osoba koja je bila totalno lojalna, osoba koja je bila puna časti, hrabra. Ništa znači njegovu vjeru nije moglo da pomakne. On je bio vrlo malo kao lider, ali koliku pobjedu u tom malom periodu je postigao je ogromna. I kada su se znači mnogi odmetnuli islama, on je bio taj koji je opet pod jedno znači okriće doveo znači islama. I onda kada su također i Siriju osvojili, i to je bio temelj znači arapske znači carstva. H.G. Wells isto piše, govori se da je zaista pravi temelj islamske znači države je bio uspostavljen više kao od Ebu Bekra nego u vrijeme Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. I Ebu Bekr je bio njegov prijatelj i pomoćnik. Ovo je njegovo naravno stvar mišljenja. On dalje piše dok je to bilo sve Muhamedova zamisao u vezi toga i njegov plan i cilj, Bože sačuvaj, on to tako govori. Kao Ebu Bekr je bio njegova mudrost i kao istrajnost. Kao kada bi god Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kao posustao, tako taj pisac opisuje, kao Ebu Bekr bi bio neko ko bi njega ponovo vratio ili pomogao mu. Naravno, stvar ove njegove riječi su totalno neistina, ali šta on dalje piše je tačno posle ovoga. Kada je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem preminuo, Ebu Bekr je postao njegov halifa. Njegova znači vjera je bila čvršća nego planine i on je znači strategijalno i svim načinima želio cijeli svijet da znači pod komandu Allaha dovede. I to je bila mala armija od 3 do 4.000 Arapa. Ali u svakom slučaju ovo spominjem znači da je ovaj pisac zaista spomenuo kvalitete neke Ebu Bekrove koje on zaista i posjedovao.
Jer ovi ljudi uopšte ne shvataju koliki je status poslanik imao kao poslanik i njegovo poslanstvo i sve to, pa oni znači onda pokušavaju da više hvale Ebu Bekra radijallahu anhu i Omera radijallahu anhu i znači druge ashabe sa velikim i preveličavanjem i na način koji je neispravan da oni uveličaju više njih nego našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da li to bio znači Ebu Bekr, Omer ili bilo koji ashab, oni su znači bili iskreni sluge poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovi ljudi znači nisu ništa imali u vezi poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem, na primjer uspjeha ili mudrosti. Oni su zaista bili njegovi sluge koji su služili kao njegove ruke i noge, znači u tom smislu, ali oni to ne prepoznavaju. Slično religija, znači islama, kao ovaj autor piše da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio kao mozak iza islama. Bože sačuvaj. Islam je zaista kompletna znači religija poslata od Allaha dželešanuhu, koji znači se temelji na Allahovim objavama i učenju Allahovom. I to kada spominje da kao kada u smislu poslanik bi posustao ili nešto, da je Ebu Bekr bio taj koji bi mu kao ulio to da treba da nastavi i slično. Mi nigdje znači u istoriji islama ne možemo to da nađemo. Da znači hrabriji, najbolji poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je ikada postao u tom smislu kao što ovaj autor piše. I ako bi ikada znači prolazio kroz neke poteškoće, mi svi znamo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem utočište našao u Allahu dželešanuhu. Kao ovaj autor govori da je to Ebu Bekr radio, ali mi znamo šta je istina i sasvim je drugačija. Kada bi se god nešto teško desilo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se uvijek drugima znači davao smiraj i u smislu Ebu Bekru kada bi god nešto poteškoće pale na Ebu Bekra, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio taj koji bi njemu pomagao. Na primjer kada su išli putovanje u Medinu, Ebu Bekr radijallahu anhu je bio vrlo nervozan. Iako je ovo bilo iz velike ljubavi prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, on je bio zabrinut za poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegov znači sigurnost. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem je taj tada koji je znači rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem govoreći mu o Ebu Bekr, nemoj da se brineš, Allah je uz nas. I kao što sam već spomenuo ranije, Ebu Bekrove riječi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači njega utješio. I ovi ljudi, na primjer, kada žele, kad jednostavno ne mogu da zaobiđu zaista šta je i kako je istina o islamu, onda oni daju neke tačne komentare, ali oni to pokušaju na neku stranu da odvedu u negativnom smislu. T.W. Arnold, sljedeći britanski, piše u vezi Ebu Bekra, kaže on je bio bogat trgovac i on kaže zato što je bio vrlo spretan, vrlo iskren i slično, bio je vrlo cijenjen među svojim ljudima. Kada je znači prihvatio islam, on je potrošio mnogo da oslobodi muslimanske znači robove koji su znači prolazili kroz mnoge poteškoće samo zbog toga što su prihvatili islam, znači njihovi ti kao te poglavice su ih progonili. Još jedan također piše autor nemusliman da je Ebu Bekrovo liderstvo znači bilo vrlo kratko, ali poslije Muhameda sallallahu alejhi ve sellem islam je znači najviše kao duguje Ebu Bekru. Znači poslije Muhameda sallallahu alejhi ve sellem niko drugi ne postoji koji je dao veću službu islamu kao Ebu Bekr radijallahu anhu. On to piše. Hazret Muslim Maud radijallahu anhu kaže: zar nije istina da veliki kraljevi
kada bi spominjali Ebu Bekra, Omera ili Ebu Hureyru radijallahu anhu, oni znači bi govorili neka je Allah zadovoljan s njima. Onda ako može reći, kao zbog toga što su vrlo jednostavno živjeli i Omer i Ebu Bekar i Ebu Hureyra, kako neko može da kaže da su oni kao u smislu gubitnici ili slično. Oni su zaista prema ovo svjetskim standardima, znači sebi poželjeli nešto najgore, da žive takvim jednostavnim životom, ali to je zaista njih odvelo na drugu stranu, gdje nikakva moć nije znači mogla uzeti njihov život. I da će oni znači do sudnjeg dana u smislu ostati živi, jer se spominju. I Allah dželešanu nije dao taj status Ebu Bekru radijallahu anhu samo zbog toga što je rođen u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ni Omeru također zato što je bio rođen u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Allah Osmanu, Aliju nije znači dao ove visoke stepene samo zato što su bili zetovi, na primjer, poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Zubeir, Talha. Znači, oni nisu dobili status veliki samo što su bili iz porodice poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zaista status je njihov došao kroz način na koji su oni žrtvovali sve za islam i poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I to znači osobim zaista daje taj visoke statuse. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže, mi imamo znači ogromno poštovanje za Ebu Bekra radijallahu anhu. I da li ovo može neko da kaže da je ovo radi njegovog potomstva ili nešto? Mnogi od nas i ne znamo njegovo potomstvo. Mnogi danas tvrde da dolaze iz potomstva Ebu Bekra radijallahu anhu, ali to nije baš zabilježeno dobro. I oni zovu sebe sidiki. Ali da i neko upita da se zakunu da su zaista iz Ebu Bekrove potomstva i da su zaista sidiki, to nikada ne bi uradili. I ako to urade, zaista bi bilo rečeno da su lažovi i da zaista ne prate vjeru. Jer zaista potomstvo Ebu Bekra radijallahu anhu nije dobro zabilježeno. I mi ne dajemo čast Ebu Bekru radi toga što je njegovo potomstvo uradilo kao ekstra neke službe. Niti Omera radijallahu anhu iz istog razloga. Niti Osmana radi njegovog potomstva. I također ne Hazreti Alija radijallahu anhu zbog njegovog potomstva i kao da su oni nešto uradili. Znači potomstvo Hazreti Alija i do danas se nastavilo, znači, ali mi ne dajemo njemu čast radi njegovog potomstva ili kao da su znači njihova potomstva nešto uradila veliko. Realnost jeste da mi njih znači se sjećamo na njih i dajemo im čast zbog njihovih službi islamu. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu dalje kaže, pogledajte Ebu Bekra radijallahu anhu i razmislite. On je bio sasvim obični trgovac u Meki i da taj poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije došao kao poslanik u Meku i da se historija nastavila zabilježavati, Ebu Bekr radijallahu anhu bi bio zapamćen kao jedan dobar, iskreni trgovac Arabije. Ali zbog poslanika sallallahu alejhi ve sellem on je dobio toliki status u cijelom svijetu i naravno sad njegove službe poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i vjeri. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo i muslimani ga izabrali znači kao njihovog halifu i kada su te vijesti došle u Meku na jedno veliki skup i njegov otac Ebu Kuhafa također bio prisutan. Kada je čuo njegov otac da su ljudi dali znači bejat njegovom sinu i on je tada iznenađen pitao za kojeg Ebu Bekra govoriš? On je rekao nijedan drugi osim tvog sina Ebu Bekra.
on je tada počeo da navodi imena raznih plemena u Arabiji i pitao da li su oni dali znači zakletvu bejat Ebu Bekru. I kada je čuo da su svi, znači sva ta plemena dala bejat Ebu Bekru radijallahu anhu, Ebu Kuhafa je rekao Ešhedu en la ilaha illallah vahdehu la šarike lehu wa ešhedu enne Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Hazret Musmaud kaže u to vrijeme Ebu Kuhafa je bio već musliman, on je dao znači zakletvu i bejat poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i prihvatio islam. Da li je to bilo prije pada Mekke ili na padu Mekke, uglavnom on je bio musliman. Razlog zašto on rekao znači šehadet je iz toga, to je bio jedan znak da znači uspostavljenje hilafeta zaista znači veliki znak istine. On je rekao da cijela Arabija da se znači ujedini ispod jednog, znači iza moga sina, i znači da islam nije bio istinit, sve to se nikad ne bi desilo. Muslim radijallahu anhu kaže isto, pogledajte kada je Ebu Bekr radijallahu anhu primio islam. Ljudi su govorili kao on je bio vođa Mekke, a sada je kao osramoćen. Znači prije islama 200-300 ljudi su ga smatrali cijenjenom osobom. Ali zbog islama Allah dželešanu mu je dao znači ogrtač hilafeta i čast toga. I Allah mu je podario znači vječnu čast kroz cijeli svijet. On je znači bio vođa od jednog plemena, pa je onda znači Allah mu dao tu čast da bude vođa svih muslimana. I vođa koji je znači pobjedio i Perziju i Rimljane. Onda također Hazret Muslim kaže pogledajte da liderstvo kao što je to znači palo na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kojeg nije on želio nikada, ali tako se to desilo, da također na njegove iskrene sluge to je znači također bilo dato i njima. Niti je Ebu Bekr, ni Omer, ni Osman, ni Ali željeli ovo liderstvo, znači, ali Allah im je to dao. I znači nigdje u svijetu njihovo liderstvo se ne može naći ni slično. Oni su bili vrlo jednostavni ljudi. Da li kad se susreću s drugima u sopstvenom životu, znači vrlo jednostavni ljudi. Samo da ih pogledate, ne bi nikada pomislili da su to neke vođe. Nikada nijedan od njih nije rekao ovo je njihovo carstvo, na primjer, kojim su oni vladali. Niti su ikada to kao davali do znanja mi smo vođeni, niti su to željeli. Realnost je takva da oni, znači da svijet pada pred noge onima koji se znači pokore Allahu dželešanu i koji znači ispunjavaju Allahove naređenja. Ljudi inače uvijek traže čast od kraljeva ili nešto, ali i kraljevi traže čast od ovakvih ljudi, tih ljudi koji se znači totalno predali u službu Allahu dželešanu. Na drugom mjestu Muslim kaže, vidite, Ebu Bekr je postao znači lider, a i njegov vlastiti otac nije uopšte smatrao da to može da se desi. Jer ovo liderstvo, ovo vođstvo je njemu dato od Allah dželešanu. Tejmur je bio veliki kralj, ali on je postao kralj samo radi toga, radi njegovog svjetskog truda. Napoleon je bio veliki vođa, ali on je postao veliki vođa zbog svog planiranja, rada i sl. I mnogi drugi su bili vrlo uspješni lideri i vođe, ali sve je to došlo kroz njihov, znači, ovo svjetski trud, strategija, planiranje. Ali za njih kažemo da su oni preko ljudi dobili to liderstvo, vođstvo, a Ebu Bekr radijallahu anhu je njegovo znači došlo od Allaha dželešanu. Muslim dalje spominje da Napoleon kažemo da je znači dobio kroz ljude i njegovo planiranje. Omer radijallahu anhu je dobio liderstvo od Allaha. Genghis Khan je dobio isto tako kroz svoje te osvajanja i slično, dok je Osman radijallahu anhu dobio od Allaha taj status. Ali također od Allaha mu je došlo to. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kogod ne prouči bismilu kad nešto počne da radi, a ta osoba ne dobiva blagoslove za to. Ovo ne znači da oni neće postići šta su znači
naumili, ali ovo znači da to nije znači ispunjeno ili blagoslovljeno od Allaha dželešanu. Liderstvo znači nikome drugom od Allaha dželešanu nije dato osim Ebu Bekru radijallahu anhu, Omeru radijallahu anhu, Osmanu radijallahu anhu i Aliju radijallahu anhu. Drugo vođstvo koje je došlo poslije je bilo ili preko šejtanovih spletki ili preko drugih ljudi. Lenin, Stalin, Malenko, oni nisu učili bismillah, znači oni su dobili liderstvo. Roosevelt i ovi drugi znači lideri nisu proučili bismillah, postali su lideri. Oni nisu ni znali za bismillah, niti uopšte imaju išta u vezi toga u svom srcu. Ali časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, onaj ko ne prouči bismillah ne može dobiti blagoslove od Allaha dželešanuhu. To ne znači da ne mogu oni od Allaha dobiti pomoć i slično. Ovo više je u vezi blagoslova. Liderstvo znači koje dođe kroz ljude će se završiti, a liderstvo koje Allah dželešanuhu da, to se nikada znači ne završava. Kad bi muslimani razumjeli i shvatili ovo, znači, jer on govori uče bismilu bez ikakvog shvatanja, to je kao samo na njihovim riječima, a ne iz srca da to osjete. Hazret Muslim Maud radijallahu anhu kaže da je Yazid bio također vođa, bio je vrlo ponosan, tvrdio je da ima veliku moć. Uništio je znači porodicu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On se nazivao znači muslimanom, sebe govorio da je musliman. Znači pobio je potomstvo poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nikada nije bio znači spokojna osoba. On je ostao takav da je vjerovao da niko se njemu ne može suprotstaviti. Hazret Ebu Bekr radijallahu anhu je bio vođa, ali on bio jedna osoba puna karaktera, bio je vrlo osjetljiva osoba, brinuo se za druge. Govorio da je Allah me je postavio da služim ljude i koliko god ja ostao među vama, to je od Allahova milost. A Yazid je govorio, ja sam znači naslijedio od njegovog oca znači tu vladavinu i mogu da ubijem koga god želim i da zaštitim koga ja hoću. Govorio je kao on je naslijedio to, znači tu vođstvo i liderstvo i kao ko se usuđuje da priča ispred njega. Ebu Bekr radijallahu anhu govorio kakve ja karakteristike vođe sam imao, to je od Allaha došlo, nije se nikada hvalio i da nikada ne bi mogao ja postati neki vođa mojim znači radom ili nešto, to je sve od Allaha dželešanuhu stavljeno dato meni i ja sam kao svačiji sluga siromašnih sluga, bogatih. Ako ikada učinim grešku, odmah me kao korigujte. Nemojte da me uništite na sudnjem danu. Kad neko sluša, pomislio bi kao Ebu Bekr nema znači uticajni kao jedan mali poglavica sela. A neko ko je slušao Jezida, njegove riječi su sličile perzijskom ili rimljanskom kralju. Ali kada je Ebu Bekr radijallahu anhu je preminuo, njegova djeca njegove djece, djeca unuča, svi, znači cijelo njegovo potomstvo su bili ponosni da oni su povezani sa Ebu Bekrom radijallahu anhu. Ali ne samo njegovo potomstvo, ne moraju uopšte imati nikakvu rodbinsku vezu. Ljudi tog vremena, ljudi na današnjici, ljudi plaču kada se spominje Ebu Bekrovo ime radijallahu anhu. Ako neko loše govori u vezi Ebu Bekra, oni kao da je to sopstveno njihovo vrijeđanje. Svaki musliman kada se spomene njegovo ime kažu radijallahu anhu, da je Allah zadovoljan s njim. A druge strane kada Yazid koji je se govorio da je sin kralja i da je on kralj, kada je preminuo, ljudi su znači postavili njegovog sina za kralja. A njegov sin je jednog petka izašao na mimber i rekao, o ljudi, moj djed je postao kralj.
kada su drugi bili znači zasluženiji da postanu kralj. Onda je moj otac postao kralj kad su također drugi bili zasluženiji da postanu kraljevi. Sada ja sam postavljen za kralja. Kada postoje drugi vrijedniji, znači za ovo, zasluženiji. Ja ne mogu da nosim znači ovaj teret. Moj djed i moj otac su znači uzimali prava drugih ljudi, ali ja nisam spreman da to radim. Ovo je vaš hilafet, danite kako me god želite. Ja ne smatram sebe zasluženim ovim, niti je bio moj djed ni otac. On je rekao, oni su uzeli znači vladu i vladavinu od drugih na grusan način i ja želim sad to da vratim onima koji su zaslužni za to. I onda se on vratio svojoj kući. A kada je njegova majka čula u vezi ovoga, naružila ga je, rekla je, postidio si i svog djeda i svog oca, kao sramotio si ih. On je odgovorio, majko, ako ti je Allah dao ikakve znači znanja i mudrosti, znala bi da ja nisam osramotio ni svog djeda ni svog oca, radije ja sam im dao čast. On je onda ostao u svojoj kući, nikada nije izašao iz nje do njegove smrti. Ovo je zaista pouka za muslimane i muslimanske kraljeve, ova priča. Hazreti Musa Maud radijallahu anhu kaže, kada bi veliki kraljevi ovog svijeta postigli ili imali isti status Ebu Bekra radijallahu anhu, kao što je on to postigao svojom žrtvom za religiju islam, ne postoji znači ni jedan kralj u svijetu koji je slično znači postigao što je Ebu Bekr radijallahu anhu uradio. Ni oni današnji znači kraljevi ne posjeduju istu čast kao što su sluge Ebu Bekra radijallahu anhu imali. Istina je da i pas Ebu Bekrov je nama draži od njihovih ovih današnjih statusa. Jer on je služio kuću poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I znači kad neko služi kuću poslanika sallallahu alejhi ve sellem, sve u vezi njih znači postaje drago u našim očima i cijenjeno. I niko znači ne može izbrisati njihovu veličinu u našim srcima. Protiv nas se laži se da mi kao oduzimamo status poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali realnost je, ovo je naše mišljenje i šta mi mislimo o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Hazret Musa Maud kaže, jedan od Ebu Bekrovih sinova je malo kasnije se pridružio islamu. Jednom poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio u svojoj džamiji i razgovarali su o raznim stvarima. U toku te znači razgovora Ebu Bekrov sin je rekao, oče, ja sam u toku jedne bitke se sakrio iza nekog kamena i prošao si pored mene 2 puta i da sam želio, ja sam te mogao ubiti. Ali zato što si ti moj otac, nisam to uradio. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao svom sinu, ja te nisam tad vidio, ali pošto si bio na strani kao neprijatelj Allahov, ja da sam te vidio, ja bi te zaista ubio. U vezi velikog morala Ebu Bekra radijallahu anhu, obećani Mesija kaže, Ebu Bekr je imao veliko znači dobročudno ponašanje. I znači čisto učenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači čim ga je dotaklo, osvijetlilo je znači Ebu Bekra. On se nije znači prepirao sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, nije tražio nikakve znakove od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Čim je čuo da je poslanik znači rekao da je poslanik, jedino što ga je upitao, da li ti tvrdiš da si ti poslanik? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da. Onda je tada je Ebu Bekr odmah potvrdio svoje vjerovanje. I obećan Mesija kaže, vidimo iz iskustva, oni koji pitaju previše znači pitanja, jednostavno nisu ti koji dobiju upute.
Oni koji uvijek misle dobro o drugima i koji su uvijek strpljivi, zaista dobiju uputu. Možemo vidjeti primjer od Ebu Bekra i radijallahu anhu i Ebu Džehela. Ebu Bekr nije uopšte se prepirao s poslanikom, nije tražio znak, prihvatio je znači islam. On je znači prolazio kroz i doživljavao te znakove prihvatajući islam i on je postao znak islama. Ebu Džehel je uvijek znači prepirao se, uvijek je znači nešto iznosio, uvijek je tražio znači znakove, uvijek je znači on je bio znači prolazio i vidio je te sve znakove, ali ih nije prihvatio. I onda je on postao znak neznanja. Obećan Mesija alejhi selam kaže Ebu Džehel i Ebu Bekr radijallahu anhu su znači iz istog mjesta. Meka znači je mjesto gdje sad hiljadama i hiljadama ljudi dolazi iz raznih sfera života, raznih nacija i svega rasa. Oba dvojica znači Ebu Bekr radijallahu anhu, Ebu Džehel su iz te zemlje. Ebu Bekr radijallahu anhu znači radi svog blagoslovljenog karaktera, radi pobožnosti je dobio najveći stepen među ispravnim. A Ebu Džehel je totalno znači drugačija strana. Ljudi mogu biti znači od znači Božje strane i na šejtanskoj strani i ovi znači koji se drže Allahove upute i toga nagrađeni su na oba dva svijeta. Ali oni znači s druge strane jednostavno iako su iz istog mjesta i sve totalno drugačiji ishod imaju. Obećani Mesija kaže kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači dobio poslanstvo, Ebu Bekr radijallahu anhu i Ebu Džehel su bili znači u Mekki. Kako god Ebu Bekr znači je prihvatio istinu. On se je vraćao znači iz putovanja trgovačkog i prije nego što je došao u grad, pitao je nekoga da li ima ikakvih novosti u Mekki i nekoga je isformisao da poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tvrdio da je poslanik. On je odmah znači prihvatio poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ništa uopšte nije tražio dokaze i slično. Ali Ebu Džehel to nije uradio. I znači jedan je postao sedik, a drugi Ebul Hakam koji je znači se zvao otac mudrosti, on je postao otac znači neznanja. Obećani Mesija alejhi selam kaže Allah dželešanu mi je obznanio da sedik, to jest Ebu Bekr, Omer, Osman su bili ispravni znači Allahove sluge i Allah je znači njih izabrao i dao blagoslove na njih. I znači mnoge kvalitete njihove je naveo kao što da su uvijek išli u borbe, da su uvijek znači služili islam, da su zaista samo radi vjere sve radili, da jednostavno nisu brinuli za rodbinu, već samo su za Allahovo zadovoljstvo se trudili i žudili za tim. I zbog toga su dobili visoke duhovne stepene. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori, tako mi Allaha, on je učinio dva šejha Ebu Bekra i Omera i Zul Nurein, to jeste Osmana, je učinio da su najbolji u čovječanstvu. Kogod se znači pokuša da umanji njihov status i znači želi da njih kao postidi ili umanji nešto u vezi njih, a ne da im poveća čast. Ja se bojim za takve ljude koji to rade velike tragedije i izgubljenja njihove vjere. Oni znači koji govori protiv hulefa poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Oni na sebe znači traže, izazivaju te nepogode, Allahova nezadovoljstvo znači i kaznu. I ovo sam vidio da se dešava mnogo puta i ja im kažem otvoreno da ako imate
mržnju prema ovim ljudima, znači prema njima mržnja jednostavno zatvara sva vrata Allahove milosti na sebe i također vrata Allahovog znanja i mudrosti su zatvorena za takve ljude. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori kako možete da vi govorite negativno protiv onih za koje Allah dželešanhu stavio istinu na njih. Kaže Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je sačuvao islam od mnogih poteškoća poslije poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači odstranio je one koji su radili nemir, vratio je mir uz Allahovu pomoć, znači i Allah dželešanuhu je znači sve one koji su pravili nemire tad otklonio. Znači Sidik Ebu Bekr radijallahu anhu je imao veliku znači blagoslove Allahove i svi muslimani su dužnjaci njemu, kao dužni njegovu toj službi islamu. Allah mu je pomogao znači da se pobrine za one otpadnike vjere, pa mu je Allah dželešanu također dao da bude u vezi časnog Kur'ana osoba koja je znači prikupila Allahovu knjigu i uspostavio je onako kako je Kur'an objavljen ili ove sve sure i to. On je često plakao samo na pomisao u vezi islama i šija muslimani, obećan Mesija kaže, prihvataju to da je Ebu Bekr znači prihvatio islam kada je znači islam imao veliki broj neprijatelja i da je on bio ashab poslanika sallallahu alejhi ve sellem u velikim znači danima poteškoća kroz koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prošao. I kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem napustio Meku, otišao je sa Ebu Bekrom radijallahu anhu i prošli su kroz poteškoće također. On je također učestvovao u svim borbama i uvijek je pomagao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ebu Bekr radijallahu anhu je postavljen za halifu kada je jedna grupa licemjera se odbacila, znači oturila od islama. I mnogi lažovi su tada tvrdili da su poslanici. Ebu Bekr radijallahu anhu je tada nastavio da se bori protiv njih dok ponovo nije mir uspostavio. I oni koji su započinjali znači nemire su bili totalno znači pobjeđeni. Kada je preminuo, ukopan je pored poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači najboljeg poslanika. On je znači bio voljena osoba Allah dželešanuhu i uvijek je bio u prisustvu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda ovi koji tvrde takve laži ili imaju nešto protiv Ebu Bekra radijallahu anhu, a Allah dželešanuhu je dao čast da bude pored i u mezaru pored poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I onda kad takve tvrdnje da su oni, šta se navodi u vezi Ebu Bekra radijallahu anhu i Omera, pa onda kako je Allah dželešanu dozvolio da znači budu pored poslanika sallallahu alejhi ve sellem ukopani. A Allah dželešanu je jednostavno potpuno čist od onih riječi koje oni navode i pripisuju i što oni govore totalno loše i nije tačno. Allah dželešanu je obadvojicu ovih pobožnih ljudi, Hazreti Ebu Bekra i Hazreti Omera radijallahu anhu, na obadvojicu ih je znači stavio pored poslanika sallallahu alejhi ve sellem i dao im čast. I zaista ovo je znak za one koji imaju znanje i mudrost. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže, ako upitamo znači šije, ko je bio taj koji je prvi prihvatio znači islam, oni moraju priznati da je to bio Ebu Bekr radijallahu anhu. Onda ako su upitani ko je išao uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem u toku migriranja u Medinu, znači on je ostavio sve svoje druge rodbinu i sve, ali migrirao se uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je znači Ebu Bekr radijallahu anhu. Nemaju drugi znači odgovor osim ovoga.
ali eto i da kažemo to što oni navode da je on uzeo hilafet od, znači, na svoju ruku, ali opet ne mogu, ko je bio imenovan za halifu, znači ne mogu nikog drugog navesti osim njega. Onda ako upitamo ko je, znači, prikupio u Kur'anu jednu knjigu da se može slati u druge zemlje, ne mogu nikog drugog navesti osim Ebu Bekra radijallahu anhu. Onda ako su upitani ko je ukopan pored poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači, uzvišenijeg poslanika, morat će reći da je to Ebu Bekr i Omer radijallahu anhu. Onda kako to da svi ovi blagoslovi se desili takvim ljudima kakvi oni tvrde da jesu? Da li jedan vjernik može zamisliti da jedan vjernik koji je prvi prihvatio islam može da znači ima takve karakteristike na koje oni navode, ili osoba koja je, znači, išla uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem u toku migracije, da je to osoba koja je imala neispravnu vjeru. Obećani Mesija alejhi selam kaže istina je, Sidik i El Faruk su bili časni ashabi, nikada nisu oduzeli ničija prava, pobožnost je bilo, znači, njihovo ponašanje, a pravda je bilo, znači, njihov način. Oni bi sve preispitivali sa svojim kritičnim okom da nikome ništa loše ne učine. Nisu ništa imali neke ambicije ovo svjetske i potpuno su sebe dali u službu Allaha dželešanuhu. Ja nisam vidio nikoga ravni ovom dvojici. Oni su, znači, bili predati sa punom ljubavlju prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, prema istini, i uvijek su prihvatili, znači, sve živo za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Oni su, znači, kao jedni lavovi prema armijama nevjernika išli dok islam nije postao pobjednički. Neprijateljske armije su bile poražene, idolopoklonstvo, znači, uništeno, a religija, znači, je postala, i oni su, znači, toliko službe dali islamu i svi muslimani su, znači, njima kao dužnici, i onda su, znači, stavljeni posle njihove smrti uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Obećani Mesija kaže Allah je najveći. Kako je njihova iskrenost i lojalnost bila da budu, znači, ukopani pored poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da su Musa i Isa bili živi, oni bi kao bili ljubomorni na njih. Ovaj veliki visoki status ne dolazi samo onako što želimo da ga imamo. Ovo je zaista blagoslov od uzvišenog Allaha dželešanuhu i jedino je ovo dato onima koji su pod Allahovom zaštitom i blagoslovom. Postoji još nekoliko, znači, komentara u vezi ovoga i ja ću ih nastaviti govoriti u budućnosti, ako Bog. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.